Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada. Na početku emisije kratak pregled vijesti. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović rekao je danas da je važno da Republika Srpska slijedi spoljnu politiku Srbije kada je riječ o udruživanju u bilo koji vojno-politički savez. Milunović, koji je prisustvovao svečanoj skupštini Ujedinjenih veterana Republike Srpske i Srbije u manastiru Svetog Nikolaja Srpskog u Sokogradu, poručio je da je Mačkov kamen mjesto tradicionalnog skupa i opomene da Srbi moraju da budu na istoj strani kada je riječ o udruživanju vojno-političke saveze. Milunović je posjetio da se na Mačkovom kamenu 1914. godine odvija jedna od velikih bitaka u Prvom svjetskom ratu, gdje je srpska vojska porazila Austro-Ugarsku uz velike gubitke. Narodna skupština Republike Srpske održat će sutra sjednicu na zahtjev srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika kako bi se izjasnila o odluci o pokretanju postupka za vođenje pregovora radi zaključivanja sporazuma o partnerstvu, trgovini i saradnji između BiH i Velike Britanije, koju je bez konsenzusa usvojilo predsjedništvo BiH. Dodik je tu odluku, usvojenu 8. juna, proglasio veoma štetnom po vitalne interese Republike Srpske i pozvao narodne poslanike da se izjasne. Patrijarh Srpski Porfirije nakon Mrkonjić grada boravio je u Šipovu, gdje je u manastiru u Glogovac služio svetu arhijerijsku liturgiju povodom 30 godina postojanja eparhije Bihaćko-Petrovačke i uspostavljanja Janskog sabora koji je danas održan. Obraćajući se velikom broju vjernika, patrijarh je rekao da je veliki blagoslov za sve koji su se sabrali u ovoj svetinji, u kojoj su se vjekovima sabirale duše žedne i gladne Boga, istine, pravde i ljubavi. Patrijarh je blagoslovio prisutne, istakao da Gospod želi da narod bude sabran, a upravo to se i dešava danas u manastiru Glogovac. U nastavku emisije o aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo to pripremili za vas. Deseta gastromanifestacija Jagnjijada 2022. održana na Vučijoj Luci u opštini Istočni Stari Grad. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe organizovala humanitarnu akciju Plivanje iz bloka. Džiu-džicu klub Slavija iz Istočnog Sarajeva organizovao manifestaciju Dani otvorenih vrata. Jagnjada je sada već tradicionalna gastroturistička manifestacija koja se na Vučijoj Luci u opštini Istočni Stari Grad održava 10 godina i na kojoj se iz godine u godinu bilježi sve veći broj ekipa koje dolazi iz cijele Republike Srpske, ali i iz drugih zemalja regiona. Deseta turističko-gastronomska manifestacija Jagnjada 2022. na Vučijoj Luci u opštini Istočni Stari Grad okupila je ove godine oko 130 ekipa iz svih krajeva Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije i Crne Gore. Bilo je učesnika iz evropskih zemalja, ljudi porijeklom iz naših krajeva koji su dio godišnjeg odmora posvetili ovoj gastromanifestaciji. Deseta manifestacija jubilarna, mi smo došli i pored takmičarskog jagnjeta i plećke imamo još na ražnju jare, imamo carsko meso praseće, imamo kotlić mješoviti od crnetine, divlje svinje i junetine i onih začina kako ide to. Tu što imamo roštilj koji odjutro radi, ne gazi se nikako, kod nas je ekipa otvorenog tipa. Kogod je žedan, gladan, kod nas ulazi, jede i pije. Evo, dolazimo iz Slovenije, Maribor, Kidričevo. I došli smo ovamo na posjetu našim dragim prijateljima, ovdje iz Pala, Jahorine. Oni nas povabili, mi došli i sad uživamo baš, evo. Baš. Kako ste čuli za ovu manifestaciju? Pa, kažem, naš prijatelj Savo i još nekoli Nemanja iz Pala i to, kažu, ajte prijatelji Slovenci, dođite kod nas na Jagnjado, to još niste vidjeli. Kaže on, 1000 jagnji da se peče, tu negdje. Ali kad smo došli, neverovatno, neverovatno. Načelnik opštine Istočni Stari Grad Bojo Gašanović istakao je da Jagnjada iz godine u godinu postaje sve privlačnija i u najboljem svjetlu predstavlja opštinu Istočni Stari Grad, grad Istočno Sarajevo i Republiku Srpsku. Lijepo vrijeme, lijep događaj, sve za nas u Istočnom Starom Gradu, tako i u Istočnom Sarajevu. Bitno je napomenuti da sigurno razvoj poljoprivrede i turizma mogu da se spoje na našim prostorima i to dokazuje ova manifestacija. Odakle nam sve ekipe dolaze? Ekipe dolaze iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, iz regije Crna Gora, Srbija,
Imamo ovdje ekipe iz Slovenije koji ćete, nadam se, kasnije svesti dole kada budete prolazili i obilazili ovaj skup iz Mađarske. Znači, ovo je već prerastao jedan lokalni, prešao u regionalni karakter. Nadamo se da u budućnosti pomoć opštine, grada Istočno Sarajevo, Republike Srpske i svih institucija i naših prijatelja možemo napraviti manifestaciju, koja će predstavljati nas Srbe u najboljem svjetlu i našu opštinu, naš grad. Turistička organizacija grada Istočno Sarajevo jedan je od pokrovitelja ovogodišnje gastromanifestacije Jagnijada 2022. Iskreno, ja sam prvi put ovdje, privatno da kažem i službeno, ali stvarno sam oduševljen prvom masovnošću ovakve manifestacije, organizacijom koja je stvarno na jednom visokom nivou i ovim utiskom koji stvarno odaje jedno lijepo raspoloženje, gdje su svi ljudi maksimalno raspoloženi. Definitivno se vidi ovdje da je i korona ostavila, da kažem, svoje posljedice, ali hvala Bogu da se malo situacija opustila, ljudi su zaželjeli i druženja i ovakvih manifestacija i turistička organizacija grada će svakako da ne samo ove godine, nego i svake naredne ovo maksimalno podrži, ispoštuje, učestvuje u ovakvim manifestacijama. Tako je u veselju, uz igru i pjesmu, ali bogatu gastronomsku ponudu protekla još jedna Jagnijada. Sve veća posjećenost iz godine u godinu siguran je pokazatelj da će ova manifestacija još dugo živjeti. Opširnije o ovoj gastromanifestaciji, tačnije o Jagnijadi, pogledat ćete sutra u emisiji Seoskim sokacima, koja je u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo od 20 časova. A humanitarna organizacija Srbi za Srbe danas prvi put je organizovala humanitarnu akciju plivanje iz bloka na bazenu u Kasindolu u opštini Istočna Iliđa, a sav prihod namijenjen je za pomoć socijalno ugroženim porodicama na području Istočnog Sarajeva. Organizator humanitarne akcije plivanje iz bloka Marko Maunaga izjavio je da je cijena ulaznice za bazen 5 maraka, te da će biti organizovano i takmičenje u plivanju. Imamo kotizaciju za plivanje iz bloka, to će biti dobrovoljni prilog koliko god želi da da. Kao što sam najavio, prvi put organizujemo plivanje iz bloka. Na ideju smo došli tako što nam se pozvao gazda bazena i rekao da želi da učestvuje u našim aktivnostima organizacije i da učestvuje na neki način pomoć socijalno ugroženim porodicama. Tako da smo došli na ideju da se on odrekne svog ulaza na današnji dan i povećana je cijena ulaza sa 3 na 5 maraka da bude kao malo više prikupljenih sredstava. Pošto je u četvrtak bilo otvaranje bazena, bilo nekih stotinjak ljudi, danas je na radni dan, mnogo ljepše vrijeme, nadam se da će biti preko 150 ljudi. Maunaga je dodao da će sav prihod od humanitarne akcije plivanje iz bloka biti namijenjen za pomoć socijalno ugroženim porodicama na području Istočnog Sarajeva. Obavijesili smo i nadležne ovdje i socijalnu službu i udruženje 4+ da nam dostaje podatke da možemo konkretno pomoći nekoj porodici u Istočnom Sarajevu, a dotad prikupljamo, kao i sve naše akcije dosad, prikupljamo za porodice Milović Bratić iz Bileće i porodice Makera iz Ljubinja. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe za sve učesnike humanitarne akcije plivanje iz bloka obezbijedila je medalje i pehare. Jiu-jitsu klub Slavija iz Istočnog Sarajeva danas je na izletištu Tvrdimić organizovao manifestaciju Dani otvorenih vrata. Na manifestaciji je učestvovalo preko 100 djece koji su i članovi Jiu-jitsu kluba Slavija. Takmičari su pokazali svoje vještine u poligonu spremnosti i ostalim sportskim igrama predviđenim za djecu. Podrška u realizaciji manifestacije Dani otvorenih vrata je opština Istočno Novo Sarajevo. Dugogodišnji članovi Jiu-jitsu kluba Slavija iz Istočnog Sarajeva ističu da ih iznova raduju zajednička druženja sa svojim drugarima. Organizovanje manifestacije Dani otvorenih vrata članovi kluba Slavija dodali su da su ovo druženje iskoristili kao kratak predah od zahtjevnih treninga i brojnih uspješnih takmičenja koje su imali u prethodnom periodu. Treniram već 8 godina u Jiu-jitsu klubu Slavija, danas smo se ovdje okupili, malo da se družimo i zezamo za kraj ove polusezone. Evo vidimo ovdje iza tvojih leđa je poligon. Šta ćete vi to da radite? Pa naš najmlađi članovi će se takmičiti u poligonu i bit će poslije neke borbe isto za najmlađe članove kluba i tako. Već treniram 5 godina jiu-jitsu. Danas će se naš najmlađi članovi takmičiti u poligonu i u borbama. Koliko ćete im vi pomoći? Pa mi ćemo navijati za njih. Šta ćete kasnije da radite kad se završe borbe? Posle borbi ćemo da roštiljamo i da se svi zajedno družimo.
Predsjednik Jiu-Jitsu kluba Slavija iz Istočnog Sarajeva Božo Bobić istakao je da se Jiu-Jitsu klub Slavija trudi da svake godine na inovativan način organizuje Šarolik takmičarski program i druženje sa svojim članovima. Bobić je pohvalio cjelokupno rukovodstvo kluba i tim trenera koji svoj posao radi vrlo profesionalno, maksimalno se zalažući da u radu sa djecom izgrade iskren prijateljski i pedagoški odnos. Želimo da ne samo bude sport, ne samo bude trening i to je to, želimo da se svi druže kao i roditelji, tako i djeca. Cilj nam je, kao što vidite u našem radu, u prethodnih par godina, svake godine sve više napredujemo i sve više djece i članova imamo. Danas je došlo tu, sigurno skoro svi članovi su tu, ima ih preko 100. Roditelji isto također, mislim da su svi došli. Imamo 200-300 ljudi danas ovdje. Trudimo se, prije par godina kad smo to došli na tu ideju, mislili smo ajde da probamo i pokazalo se jako, jako korisnom, jako dobrom. Nije cilj svakog roditelja da je samo da se trenira, nego je cilj tog druženja i da tu djecu naučimo nečemu, ne samo sportu, nego i kulturi i druženju. I nadam se da ćemo, kao i do sad, uspješnim radom i zalaganjem svih nas, naravno tu je Daniel koji vodi stručno to sve kao trener, glavni i treneri svi, želim da pohvalim, jer stvarno svakim danom čujem od raznih roditelja da stvarno imamo odličan pristup djeci i da su treneri na jako, jako visokom nivou što se tiče toga. Sportski direktor i glavni trener Jiu-Jitsu kluba Slavija iz Istočnog Sarajeva Daniel Blažić istakao je da zajednička druženja članova iz kluba mogu da posluže kao primjer drugoj djeci i mladima kako da na adekvatan način iskoriste slobodno vrijeme i počnu aktivno da se bave sportom i zdravim načinom života. Mi smo nakon naše uspješne polusezone i takmičarske odlučili da napravimo manifestaciju pod nazivom Dani otvorenih vrata u saradnji sa opštinom Istočno Novo Sarajevo. Za tu manifestaciju izabrali smo lokaciju Tvrdimiće, jedno od najljepših izletišta u našem gradu. Mi danas se družimo ovdje u velikom broju. Mi imamo danas manifestaciju koja je podijeljena u dva dijela, oficijalni dio koji se sastoji od određenih igara i poligona spretnosti koji će naši članovi da pokušaju da savladaju što kraćem roku, a nakon toga imamo u planu druženje i roštiljanje na gore šandrvanima. Organizovanje manifestacije Dani otvorenih vrata Jiu-Jitsu klub Slavija iz Istočnog Sarajeva iznova je opravdao epitet kluba koji promoviše sport, zdrav život i okupljanje mladih članova u velikom broju, a naročito djece. U nastavku emisije slijede vijesti iz ostalih opština i gradova u Srpskoj. Opštinski odbor SNSD-a Višegrad uložio je prigovor komisiji za provođenje postupka opoziva načelnika opštine zbog sumnje u regularnost provođenja glasova poštom. Šef kluba odbornika SNSD-a u Skupštini opštine Višegrad Darko Andrić rekao je da je 831 glasač prijavljen za glasanje putem pošte na osnovu spiska iz 2020. godine. Međutim, i ranije smo naglašavali izražavali sumnju na neregularnost provođenja glasanja poštom. Sada kada su ti listići došli do ljudi koji glasaju iz Srbije i svih drugih dijelova gdje su prijavljeni, potvrdilo se, naime, na pratećem papiru na kome se nalazi opšti podaci ne postoji mjesto potpisa glasača. Dakle, treba da bude glasački listić koji se stavlja, pakuje u malu kovertu, a zajedno sa tom malom kovertom da se priloži fotokopija identifikacijenog dokumenta i prateći list sa opštim podacima gdje je neophodno da stoji potpis tog glasača identičan kao na dokumentu koji se prilaže. Međutim, u ovom slučaju ne postoji mjesto za potpisivanje, tako da se ne može utvrditi identitet onoga koji to šalje. Dakle, bilo je dovoljno da samo neko priloži fotokopiju lične karte ili drugog dokumenta onoga na koga je adresirana pošta, da za njega glasa, popuni opšte podatke koji pišu na samom tom dokumentu i bez svojeručnog potpisa to pošalje nazad. Zaista to dovodi do velike sumnje, dovodi do velikih neregularnosti. Svakako da smo uložili prigovore komisiji koja sprovodi referendum, da i oni se očituju vezano za tim. Kako je
brojanje tih listića zakazano za 23. Nadamo se da će komisija mnogo ranije dati svoj odgovor da bi se utvrdio sam način sprovođenja tog brojanja i način tretiranja takvih listića koji, dakle, nemaju potvrdu svojeručnim potpisom o glasaču onako kako je to propisano svim zakonima i kako je to dosadašnja praksa bila na svim izborima vezano za glasače koji glasaju poštom. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević rekao je da su ispred SNSD-a uložili prigovor komisiji za provođenje referenduma za opoziv. Prigovor se odnosi na sumnju da su glasački listići koji su poslati za glasanje putem pošte trebali uz glasački listić da sadrže i obrazac koji birač popunjava i na samom obrascu je trebalo da stoji mjesto za svojeručni potpis. U ovom slučaju Komisija za sprovođenje referenduma nije ispunila taj uslov koji je, kao što vam je poznato, na svim izborima do sada ispoštovan. I mislim da je to veliki propust Komisije za sprovođenje referenduma, tako da smatramo da takva vrsta glasanje putem pošte nije u skladu sa zakonom. Evo, do 22.6. pristiže pošta. Sa današnjim danom imamo oko nekih 200 pristiglih koverata, čak i 200 koverata koje nisu glasači primili, tako da su se te koverte vratile u opštinu. Očekujemo 23. kada će biti izvršeno i brojanje pošte, ali evo na vrijeme ulažemo prigovor da bi dali do znanja da smatramo da takav način slanja materijala za glasanje putem pošte nije u skladu sa zakonom. Odbornik Narodne partije Srpske Mladen Kotasić rekao je da je komisija koja je oformljena za provođenje referenduma od samog početka napravila niz nepravilnosti prilikom pripreme i provođenja referenduma. Obzirom da je skupštinska većina koja je pokrenula opoziv imenovala ovu izbornu komisiju, kod nas se stvara osnovana sumnja da su mnoge stvari koje i propusti koji su napravljeni namjerno, a sve u cilju da bi se izborni rezultat, to jest rezultat referenduma, mogao prilagoditi situaciji. Mi sada imamo situaciju da su glasovi koji treba da pristignu putem pošte i koji su naši glasači dobili u inostranstvu, javljaju da na obrascu koji je priložen uz poštu ne postoji mjesto za potpis. To kod nas osnovano stvara sumnju da je i taj dio glasanja urađen tako da može da se utiče na konačni rezultat. Konačan rezultat glasanja na referendumu za opoziv načelnika opštine Višegrad Mladena Đurevića biće poznat nakon što se prebroji glasovi poštom. Inicijativu za opoziv načelnika podržalo je 11 od ukupno 21 odbornika u lokalnom parlamentu. Milički pčelari su, zahvaljujući pomoći Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske i opštine, uspjeli da prebrode sve teškoće koje su imali prošle godine, rekao je predsjednik Udruženja pčelara Matica iz Milića, Marko Tomić. Tomić je istakao da je Miličko udruženje, koje je registrovano 2004. godine, poznato u Republici Srpskoj po tome što je do nedavno imalo 4 registrovana reprocentra za proizvodnju matica i dodao da su danas, nakon 15 godina, organizovali predavanje za 30 pčelara početnika iz Udruženja Matica s ciljem da što bolje budu uvedeni u proces proizvodnje. Puls grada je završen. Ponovo se družimo sa vama sutra od 18:30. Hvala za pažnju i ugodan ostatak dana.